Sa velikim optimizmom članovi Vrbasa krenuli su na put dug gotovo 3000 km. Ni to im neće biti prepreka kako bi na završnom turniru Euroligije u Badahosu ostvarili što bolji rezultat. I da po ko zna koji put potvrde da imaju kvalitet i da se ravnopravno mogu nositi sa rivalima i Švajcarske, Turske i Italije. Drago nam je što idemo, ja sam ponosan na svoje igrače i na sve ostalo. Nećemo se osramoti, mi ćemo dostojno predstaviti grad Banja Luku, Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu. Da nešto očekujemo, veliko vjerujte da očekujemo, to su ekipe profesionalne bogate, ali ćemo se sa njima potući, mi smo jaki. Igrači ovog uspješnog banjaločkog kluba ubijeđeni su da neće razočarati u Španiji i da potpuno spremno dočekuju završnicu Euroligi. Imamo svoj sad sistem takmičenja, imamo sistem pripreme, dobro smo tehnički opremljeni. Marinko se pobrinuo da rezervne dijelove imamo sve u punom kapacitetu. U punom kapacitetu, znači ne idemo tamo da se osramotimo, nego idemo kao prava profesionalna ekipa koja dolazi iz najljepšeg grada Banja Luke, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Nadam se da će moje učešće pomoći ekipi, pošto nedostatak se neki vidio kad smo bili ovdje, zafalilo je baš taj jedan centar. Ali evo sad u Španiji imam priliku da pokažem i da pomognem svom Vrbasu. Prvu utakmicu u Španiji igrači Vrbasa igraju u petak 27. aprila protiv tima iz Švajcarske sa početkom od 15:45, a od 20:15 rivali će im biti Turski Izmir.